Sami smo svedoci da se najmanje testira u predškolskom i školskom uzrastu s obzirom na asimptomatske forme bolesti, da mladi nemaju simptome, da se testira vrlo, vrlo mali broj iz te populacione grupe do 18 godina, a da se najviše testira radno aktivno stanovništvo upravo zbog potrebe odsustva s posla i izolacije, da ne zaražavaju kolege na poslu. Tako da je to možda i taj veštački prikaz da je najveći broj među radno aktivnim stanovništvom, jeste najmanji sigurno među penzionerima, ali ima i među njima obolelih pozitivnih i u prethodnom periodu i u prethodnim ovim talasima.